Da. Imamo taj nivo grešaka vlasti koje je lako da se poentira. Ali je moja ambicija da građane usmerimo ka konceptima. Na primjer, mi vidimo kontinuitet od 2001. do 26. godine. Ovi koji su bili do 12. reći će da je nastao diskontinuitet dolaskom Srpske napredne stranke na vlasti i Srpska napredna stranka će reći ma ne, mi kad smo došli to je nešto sasvim drugo u odnosu na ono što je bilo prethodno. Mi govorimo građanima ne, reč je u makroekonomskoj politici, u osnovnim postavkama o kontinuitetu i u međunarodnoj politici u smislu ka Evropskoj uniji, u kontinuitetu politika od 2001. na ovamo, koje su nas dovele u jedan neokolonijalni položaj u značajnoj meri. Prednost vladajuće stranke u odnosu na ove koji sada ih iz te ekstremno probrisarske opozicije kritikuju je u tome što oni nešto stvarno neće da urade. To je ovo što ste vi rekli da imamo nešto zajedničko. Morali bismo na političkoj sceni da imamo nešto zajedničko. Naprimjer, Kosovo i Metohija kao sastavni deo Srbije mora biti neupitno. Pomoć Republici Srpskoj neupitno, neuvođenje sankcija Ruskoj federaciji neupitno, veliki značaj i poštovanje i uvažavanje Srpske pravoslavne crkve i svih drugih, naravno, crkava i religija. Ne uvođenje sankcija Ruskoj federaciji, nego bilo kome. Pošto smo mi a priori kao zemlja... Pritisak je na nas u tom... Konkretno odnosu sa Rusijom, da. Ali mi smo a priori kao zemlja, mislim, imamo taj stav da je stranka da se... Dakle, to bi moralo da bude... Ali ajde da krenemo oko... Mi to nemamo i to je vrlo velika greška. Dakle, mi možemo da kritikujemo i Slovence i Hrvate koliko god hoćemo, ali ako se pojavi pitanje 2 kvadratna metra mora tamo negde u zalivu sa Slovenijom i Hrvatskom, onda će cela politička scena Hrvatske da stane iza odbrane ta 2 kvadratna metra mora i reći ako je to uslov da se mi toga odreknemo, mi nećemo u Evropsku uniju. Ovdje kod nas je kao podrazumeva, pa dajte ljudi da se odreknemo Kosova i Metohije da bismo išli što brže ka... Dobro, ali vlasti ne odreče Kosova i Metohije. Ne, ali imate dijalog parlamentarnih grupacija koje su saglasne sa time. Dakle, u tom smislu, nažalost, nemamo, na tome također treba raditi i treba da razumemo širi kontekst. Šta je odlično u politici vladajuće grupacije? To su ti izvanredni odnosi sa Kinom. Dakle, to je velika razlika u odnosu na onaj period od 2012. godine. Tu i predsjednik Vučić ima jedan izuzetno visok lični rejting u Kini, što treba nekako baštiniti i kogod da bude njegov naslednik. I u budućim tim odnosima, to je dobro. Nije dobro što su smanjeni i pokvareni odnosi sa Ruskom federacijom. Mi smo prepolovili privrednu saradnju sa Ruskom federacijom u posljednjih nekoliko godina. To nije dobro. Nije dobro što u odnosu na Brisel ne izađemo na diplomatskoj ravni sa jasnim stavovima šta u završetku tih pregovora povodom Kosova i Metohije mi tražimo da budu nadležnosti države Srbije i na Kosovu i Metohiji, makar klasične državne funkcije. Vojska, međunarodni odnosi, monetarna politika, zajedničko tržište i eventualno Ustavni sud. Dakle, toga nema. Vi nemate u nastupima naših državnika koji kažu dobro, imamo tekuće pitanje zajednice srpskih opština koje nema veze sa suverenitetom Srbije na Kosovu i Metohiji. Ali na kraju, samo da se zna, naše crvene linije su te i te. Naprimjer, to je recimo po našem mišljenju... A zar to nije dovoljno stavljeno do znanja? Ne, apsolutno. Gde im imate? Ko je kad izgovorio to od naših zvaničnih predstavnika? Niko. Mislite sve ovo što ste sada vi rekli, da nije zajednica srpskih opština, je li tako? A da nije zajednica srpskih opština? Niko. Ni ministar spoljnih poslova, ni predsjednik vlade, ni predsjednik države. Apsolutno niko. Čak predsjednik države na tim konsultacijama smatra da bi nam odmah uveli sankcije. Ako bismo izgovorili da hoćemo nadležnosti Srbije. Znači, kaže se, branimo suverenitet Srbije. A onda se kaže, a ako bismo izgovorili šta znači taj suverenitet, u čemu se on ogleda, u kojim nadležnostima, Evropska unija bi nam uvela sankcije. Pa ako bi nam uvela sankcije zato što izgovaramo da želimo da imamo funkcije, pa daj stvarno da preispitamo taj odnos prema Evropskoj uniji. Ja znam, bio sam na konsultacijama i znam šta je predsjednik rekao. Ali, naravno, ja ne verujem da je on u pravu. Ja ne mislim da bi nam uopšte uveli sankcije. Ali nije bitno. Njegov je utisak da bi takva reakcija bila na samu pomenu šta su tvoje nadležnosti. Dakle, u tom smislu mislim da ima na međunarodnom planu značajnih grešaka. Na ekonomskom planu, kažem, to je kontinuitet i mi uopšte ne delimo to. Naprimjer, fiksni kurs je greška.
vlast se hvali time kako ima